ovu poslanicu koju smo danas pročitali, koja je čitan, koju je naš sinod Srpske pravoslavne crkve objavio, čak i na svom sajtu, ona kaže da je taj mir koji ovaj praznik donosi, i mi se zaista, početak pozdrava i počinje, mir Boži, Hristos se rodi, prosto nešto najvažnije što, na čemu treba da radimo, da umirimo sebi i umirit će se hiljade ljudi oko nas, da prosto sve ono što dolazi na nas, sve te teškoće i vesti o bolestima, o velikim stradanjima ljudi, da li od ratova ili od bolesti, da jednostavno prihvatamo mirno, skrušeno i molitvu Bogu, molitvu Bogu mladencu, jer upravo Hristos je i došao da poravna sve. On je došao da umiri sve, on je došao da izmiri Boga i čoveka, on je došao da usinovi čoveka Bogu, jer on je postao čovek. Nije Bog morao da postane čovek, ali je čovek toliko pao da je Bog morao da interveniše u ovom svetu i intervenisuje rođenjem sina svoga kao čoveka, ne menjavši svoju prirodu božansku, i na taj način je vratio ljudski rod u okrilje božanskog zagrlja. I zaista, eto, ovaj božićni praznik to i jeste i to nam daruje, i njemu treba najviše da se radujemo, i danas, baš na današnji dan, kao što kaže poslanica, opet se vraćamo na nju, da se potrudimo da se izmirimo sa drugima, da se izmirimo sami sa sobom. Ako je neko gord, ako je ljut, da pokuša danas da se promeni, da počne da radi na sebi. Jer upravo Hristos je ta najveća promena. Kao što sam i malo pre rekao, on je jedina i najlepša novost na ovom svetu koja se desila od postanja sveta do danas. Šta biste poručili Piroćancima na ovaj dan? Poželio bih da se što više druže, ako mogu, da budu ljubavi jedni sa drugima, ako su zavadi, da se izmire, da ovaj današnji dan provedu u porodičnoj atmosferi, da, eto, trpeza bude vrsna kao što jeste, da se radujemo i da svaki sledeći dan počnemo sa imenom Hristovim na usnama, i tako će nam čitav život proticati u jednom velikom blagoslovu koji ćemo dobiti od mladenca Gospoda našeg Isusa Hrista.